Stekli su se svi uslovi nakon onog što je Evropska investiciona banka u ovom trenutku potvrdila da je naša tenderska dokumentacija ispravna i u roku od sledećih 7 do 10 dana očekujemo da će po tim kriterijima biti raspisana javna nabavka za izbor ponuđača, odnosno za onog ko će dobiti posao izgradnje B i C bloka kliničkog centra Vojvodine. Po proceduri Evropske investicione banke, tender traje 60 dana, nakon toga sledi ekspertiza njihovih timova i očekuje se uobičajenim postupkom da do kraja godine mi imamo ugovor sa izabranim ponuđačem i da nakon toga možemo da stupimo u ono što nam je najznačajnije, da stupimo u građevinske radove. Uporedo sa tim, Uprava kliničkog centra Vojvodine je izdejstvovala već dozvolu građevinsku za rekonstrukciju, odnosno izgradnju B i C bloka kliničkog centra, će investitor biti Republika Srbija, a korisnik klinički centar Vojvodine. Investiciona vrednost ovog projekta je 32,6 miliona eura i ovaj projekat, odnosno predmet glavnog arhitektonskog projekta, jeste izgradnja novog objekta bruto površine 33.275 kvadratnih metara, od čega je bruto površina objekta medicinske namene 30.689 kvadratnih metara. Spratnost objekta je P plus 3, odnosno delimično P plus 4, uz koji uključuje direktnu toplu vezu sa poliklinikom, sa internom klinikom i sa blokom A, odnosno trenutno izgrađenim urgentnim centrom kliničkog centra Vojvodine. Ovaj objekat bi trebao da ima 348 novog postavljenog kapaciteta, odnosno novih kreveta, 22 kreveta hiruške intenzivne nege, 24 kreveta poluintenzivne hiruške nege i 14 kreveta jedinice za transplantacijonu hirurgiju koja bi bila u okviru nove jedinice kliničkog centra Vojvodine. Ukupan projektovan broj operacionih sala u novom kliničkom centru bi bio 16 istih. Lamele B i C projektovani su za 5 nadzemnih nivoa, 21 metar visine bi trebalo da bude ceo objekat i namenski prizemlje je namenjeno za ove zgrade za centralnu sterilizaciju, za kompletno odelenje dijagnostičko radiologije, za nuklearnu medicinu, za laboratoriju. Tri sprata bi bila namenski građena za povećanje stacionarnih uslova, odnosno za postavni kapacitet kliničkog centra, za najznačajnije klinike koje su u kliničkom centru. Po projektu sve sobe treba da ispunjavaju uslove, odnosno evropske standarde. To bi bile sve jednokrevetne i dvokrevetne sobe sa najsavršenijim komforom, sa zasebnim toaletima, operacioni blok, intenzivna, poluintenzivna nega. Sam objekat treba da ima 10 liftova, 4 stepenična jezgra, a na nivou prizemlja bi bio stacioniran tehnički blok sa svim stvarima koje su neophodne za tehničko održavanje, odnosno svakodnevnu dnevnu potporu ovog objekta. Hvala na pažnji.